električne energije na valovima koje se proizvodi, to su kao jedne, to bi trebalo, može se naći na internetu, to su kao, izgleda kao željeznički vagoni povezani jedni s drugima i na tim zglobovima kako valovi idu, to se miče i tako generira električnu energiju. I to proizvodi čak više od ovih vjetrenjača i sad mi to proizvedemo, znači kad uposlimo svoje, a imamo te kapacitete industrijske da to obnovimo, da sami proizvodimo te aparature za proizvodnju energije, jednostavno ih stavimo u gospodarski pojas, te farme, povežemo, imamo struje, prema tim proračunima mi možemo imati struje više struko više za naše potrebe, znači izvozit ćemo i struju. U svijetu naši susjedi imaju svi energetske potrebe i tu ćemo zarađivati. Znači umjesto da sada, kako ovi naši rade, da mi uvozimo struju, da smo ovisni u drugima, mi možemo okrenuti stvar da mi izvozimo struju, a još tome i to ekološki, znači s tim obnovljivim izvorima kao što su ta energija valova, ali i vjetra, solarna energija itd. Prioritet bi bio, znači u ovim mobilizaciji javnih radova bi bila strateška veza Vukovar-Sisak-Rijeka, odnosno povezivanje Dunava s Jadranom. To je projekt, znači, koji je vezan na, evo i na te globalne odnose, na razvoj Kine kao industrijske vele sile svijeta itd. i Njemačke koja je dalje zadržala status u Europi kao u biti jedine industrijske razvijene zemlje, najjače, daleko, koje ipak ima neku proizvodnju i velika je razmjena dobara između, znači, tog centralnog europskog industrijskog bazena i Kine. A ta trgovina ide dobrim dijelom Dunavom u Crno more i onda dolazi do problema tamo gospodi da ne razi usko grlo koje stvara i troškove, treba platiti taj prolaz, a i problem matičan je vrlo nezgodan za brodove da prolazi, znači sigurnost i vrijeme, znači oduzima vrijeme. Mi bi stvorili ovdje alternativan pravac, znači kod Vukovara bi skrenuli taj promet na Savu, Sava Kupa, Kupa Rijeka. Taj projekt je napravljen još za vrijeme bivše Jugoslavije, nije to ništa novo, ne otkrivam ništa novo, to je napravljeno, samo treba, znači, to izrealizirati. I onda samo računice koliko bi ono, milijardi od toga zaradili. Neće oni, niti, ne znam, Njemačka, ni Kina, ni bilo koliko tu trguje, neće to skrenuti na ovu trasu iz ljubavi prema Hrvatskoj, nego iz ljubavi prema profitu. Znači oni će vidjeti da će im to biti brže i jeftinije nego kroz ove prolaze kroz sada idu preko Crnog mora i tih Bospora i Dardanela. I mi na tom opet možemo zaposliti ljude, zaraditi itd. To je samo jedan mali primjer. I zašto ja smatram da bi to bio jedan od tih, recimo, tih strateških prioriteta koje bi trebalo napraviti. Ljudi se zaposle i poslije samo se to održava i razvija. 10. Investiranje u školstvo i znanost kroz osiguravanje besplatnog školovanja za sve državljane i povezivanje visokog školstva s potrebama industrije i poljoprivrede. Evo, imamo i školsko zvono koje je zazvonilo. Znači, nema jasno bez ulaganja u taj razvoj koji je ovdje samo deklarativan, a puna su im usta svega toga skupa, a realno se upravo po ovim modelima koji oni sada prepisuju sa zapada, koji su vrlo neuspješni, pokazuje da nema tu uspjeha, znači pismenost pada u tom zapadu, znači Sjedinjenim državama, Europi, samo svi ti moderni sustavi i načini koji kažem, naši kopiraju i nama nameću kao nekakav razvoj, su se pokazali izuzetno neuspješni. Nažalost, ja mogu to potvrditi na svom primjeru, bolje je bio školski sustav one bivše Jugoslavije nego ovaj što je danas u Hrvatskoj. U smislu da je bolje pripremio mlade ljude iz tih prirodnih znanosti, posebno matematike i ostalih stvari, nego što je to danas slučaj, jer da mogu birati kao otac, znači troje djece, da bi rađe da moje djeca budu na onaj način da su prošli onu školu nego ovu sada, jer bi kvalitetnije izašli. Pustimo ovu ideološku stranu koja je bila normalno veličenje Tita i socijalizma, taj dio recimo zanemarimo, ne govorimo o tome. Jer sada je taj Tito i socijalizam zamijenjen sa Europom i ne znam, sa opet nekakvim drugim idolatrijskim pričama. Ali je reduciran ovaj kvalitetni dio koji je prije bio, znači taj prirodne znanosti, posebno matematika i ostale stvari koje su ipak bile na jednoj razini. I koja je bila jedna osnovna i za dalje upravo tu, znači tu industrijsku bazu koju smo imali, te znači, fakultete, elektrotehnike, strojarstva itd. koji su sada sve više i više u jednom
propadanju jer nema gdje će ti kadrovi koji strojarstvo završili iz brodogradnje, gdje se mogu zaposliti kada nam se brodogradilišta gasi. I ima još jedna druga stvar, znači to bih volio, recimo čak sam najponosniji jedna od stvari koji jesam upravo na taj dio gdje pišem u knjizi o školstvu i o svemu skupa. Znači, u čemu je greška ovog današnjeg modernog školstva? Što djecu sve više zaglupljuje nepotrebnim programima, da su im školske torbe sve veće i veće, bubaju na pamet, znači od njih radi nekakve štreberske ljude, umjesto da ih uče kako učiti, umjesto da ih uče jednom odnosu, znači, s prirodom. Jer ako gledamo malo u povijest, u prošlost, svi ti velikani ljudske misli, znači, kako ih mi možemo nazivati genijima ili kako god, su prolazili škole vrlo jednostavno, imali su one ploče sa kredom i spužvom, možda čak i to, možda jednu, dvije knjige, ali u čemu je bila stvar? Bila stvar, znači, u metodologiji kako su oni naučili kako učiti, kako se razvijati, bitak stvari otkrivati. Ne se zamarati nekakvim trivialnostima, učiti telefonske imenike na pamet i takve stvari, to je nepotrebno. Samo se djeci uništava volja za otkrivanjem, za razvojem, za znatiželjem, znači odvraća ih se od škole, čak mislim da to nije ni slučajno nego namjerno. Onda im se nude alternativni sadržaj u zaglupljivanju preko medija, putem tih, ne znam, Big Brothera, svega i svačega što ima, serija ovakvih i onakvih, koje samo opet služe, znači, korporativnim interesima da se onda reklamiraju razne potrošački mentalitet, jedno nemisleće društvo. Znači, u tom kontekstu, kažem, znači, ono što sam pisao, moj koncept, znači, osnovnog školstva i srednjeg i tako dalje, djeca trebaju biti što više u prirodi, znači, što više izlaziti van, nastavnici s njima da odlaze na terene, što manje biti u učionicama, znači, povezati, znači, razvoj djece sa svijetom u kojem žive. Ne otužiti ih u tim učionicama, da budu tamo zatvoreni kao u nekakvim kaznionicama, nego vidjeti konkretan svijet, da se njega ne plaši, da ga upoznaju, da pod tim, znači, nebeskim svodom uči. Što, ako to zna, znači, Grčka, Aristotel i ti veliki filozofi na koje se i ovi današnji, znači, zapadnjaci pozivaju kao na svoju osnovu, akademija je bila vani. Znači, ti veliki akademici, veliki umovi, oni su, i nije to bilo slučajno, oni su te svoje rasprave i sva svoja djela su osmišljavali i raspravljali tako da su se po tom prostoru te akademije su se oni šetali i govorili. Nisu sjedili, jer to je bolje, znači kad ti šećeš, znači kad dišeš, više kisika ti ulazi u mozak, bistriji si i jednostavno kreativni. I na taj način, to samo treba staviti na jednu, recimo, masnu, konceptualnu razinu i tako djeca isto, znači, od početka ih usmjeriti u tom smislu. I za 20 godina, to je to ulaganje u ljudski kapital, ta djeca koja se kroz takvo školovanje razviju i dođu do produktivne faze, onda ono što će oni nama dati, mi to ne možemo ni zamisliti. To je ta budućnost koju možemo imati perspektivnu, koja je u našoj djeci, ali moramo im, upravo kroz to školstvo, dati najbolje moguće temelje. A možemo. Imamo to znanje, imamo te mogućnosti, samo treba to odraditi. 11. Informatizacija i informatičko umrežavanje na nacionalnoj razini svih proizvodnih sektora, od poljoprivrede do industrije. Dobro, to je jedan, znači, iskorištavanje te moderne tehnologije, da budemo umreženi, da nema nepotrebnog praznog hoda, da se smanji nepotrebna ova birokratizacija, da se bude pojednostavljeno, evo, to je bilo najkraće objašnjeno. 12. Izravni financijski, materijalni i stambeni poticaj obiteljima i rađanju djece kroz davanje statusa zaposlenika i proizvođača svakoj majci i domaćici proporcionalnom broju djece i ukućana. Znači, sad je napravljeno da se, i takva je kultura, znači da žena, posebno mlade djevojke, budu odvraćene od majčinstva i rađanja djece, jer to je kao nazadno, to nije nešto dostojno. I čak je to formalizirano da se svako davanje za djecu smatra kao neki trošak. Ali, ja kroz ovaj primjer, recimo, te proizvodnje traktora. Znači, ako jedna tvornica koja radi traktor, ako ona može biti kreditirana, zbog čega ona kreditirana? Zato kad taj traktor iziđe iz te trake, znači, dođe na polje. On odradi posao,
na tom polju, ore i dođu plodovi. Znači, zato se to isplati, jer taj traktor na kraju negdje završi i odradi neki posao. A da li je veća vrijednost napraviti traktor ili napraviti dijete, odnosno roditi dijete i izbaciti van u život? Koje opet, kada ga staviš u funkciju produktivno, znači na neki posao, on će opet napraviti posao i to više struko veće od tog traktora, jer ljudski kreativni potencijali su biti neograničeni. Mi to ne možemo podvući granice gdje smo mi ograničeni. Jer kad bi se vratili 100 godina, 500 godina natrag, kad bi ovi vidjeli što mi danas imamo, to bi izgledalo nevjerovatno. Ne? Ili ako ćemo ići u budućnost, ko zna što nas čeka. Dakle, ako se može kreditirati i financirati ta neka tvornica da proizvodi traktore, onda se sigurno može kreditirati i smatrati kao proizvođača i ženu, majku koja rađa djecu. I da ona ima status zaposlenika, sva prava, plaću itd. Koliko djeca, znači što je produktivnija, to više ima, vrlo jednostavno. Jer se to isplati, nije to samo iz tih nekakvih, recimo, je zbog toga, ali zbog ovih, kako bi se reklo, demografskog rasta se resupa, ali to ima i svoje ekonomsko opravdanje. Znači, ti novci neće biti bačeni u vjetar, oni će se vratiti natrag, to je ulaganje u čovjeka. I normalno, to treba povezati s ovom prethodnom točkom, znači ta djeca koja će izići, koja će se na taj način financirati, odnosno rađanje, majčinstvo kao zanimanje, će ići upravo ove škole kojima sam govorio, tako da iz tih proizvoda dobijemo najbolje što možemo. A zato je bilo rečeno besplatno za sve socijalne kategorije, znači nema povlaštenih, jer Bog dijeli talente na svoj način. Iz najsiromašnijih obitelji su dolazili najveći genijalci. Nije to uvjetovano da iz nekakvih, znači, bogataških ili elitističkih obitelji da će doći, da će njihova djeca biti upravo ti najbolji, nekakvi inovatori svjetski itd. Ne, upravo suprotno. To nekakvim čudnim kanalima dolazi i zbog toga treba biti širok i dati mogućnost svima. Znači, vidjeti sve talente u djeci koje imaju i svakome koga se uoči, dati mu sve mogućnosti da se razvije maksimalno. Jer je to u općem interesu. Jer onda će taj talent koji je uspio se, taj znači nebrušni dijamant koji smo uspjeli izbrusiti, on će onda donijeti povećanu vrijednost svima oko sebe, cijelom društvu. Ne treba to gledati sebično da je to ulaganje, da će on samo to imati sebi u džep sprenta. Što više daješ, više dobivaš natrag. 13. Urbanistički, arhitektonski i dizajnerski standardi koji osiguravaju najbolju optimalizaciju proizvodnji, zbrinjavanju otpada, zaštiti okoliša i izgradnji životnog prostora po mjeri čovjeka i obitelji kao temelja društva i države. Znači, to je, recimo, i taj ekološki dio, urbanistički, to je sve povezano jednom drugim i sa energetikom. Znači, raditi tako da se kuće, stanove, tvornice, sve skupa da su energetski što manje rasipni, da su učinkoviti. Ima tu i drugih stvari o kojima raspravljam i obrambeno, to je recimo model Švicarske, svaki svoj urbanistički plan i arhitekturu podešava svojom obrambenoj koncepciji, znači jednog totalitarnog obrambenog rata, a zbog čega? Jer najbolja obrana je odvratiti bilo koga od agresije, a odvratit ćeš najbolje ako si dobro pripremljen. I to je u biti najjeftinije, jer najgore ako si loše pripremljen, ako neko te vidi kao lagodnu žrtvu, onda će te odmah napasti, jer će izračunati da mu se to isplati, da neće imati velike troške. I nije slučajno da Švicarska nije toliko dugo imala rat, upravo zato jer njezin koncept je takav da je odvraćao, da se potencijalnom agresoru nije isplatilo. I prvi i drugi svjetski rat, obje strane u sukobu su razmatrale da okupiraju Švicarsku i da prođu kroz nje, da iskoriste.